Primiče se kraj godine, pa u mesnoj zajednici Orom sumiraju izvršena ulaganja u komunalnu infrastrukturu, a takođe i u drugim oblastima važnim za život u selu. Pored sredstava mesnog samodoprinosa, investira se zahvaljujući i finansiranju projekata za koja su sredstva dobijena na raznim konkursima, pa će zahvaljujući tome budžet mesne zajednice Orom iznositi u ovoj godini oko 18 miliona dinara. Sad sam zadovoljan šta smo u ovoj godini do sad uradili i asfaltirali smo ulice, odnosno delove ulica otprilike 300 metara. Onda smo dobili neka sredstva iz javnih puteva Srbije. To oko 400 metara smo gradili asfaltni put, gradili smo parking mesta, ulazne puteve. Onda imali smo jedan uspešan konkurs iz pokrajine. Sad završavamo jedan sanitarni čvor u etnoj kući sa tuš kabinama. Onda su ovi naši omladinci su dobili isto konkursna sredstva od fondacije Divac. U Dolinama se sad gradi jedna velika terasa pored kulturnog doma, a ovi naši fudbaleri su dobili dresove i opremu za svoj rad. Inače, podelili smo otprilike 400.000 dinara u okviru socijalne pomoći za novorođenčadi i za umrla lica. Isto do sad smo podelili 400.000 dinara za naše civilne organizacije i društva. Onda sad smo dobili neka sredstva iz Subotice, iz firme Masterplast. Ovi naši vatrogasci koji su sad dobitnici prourbe nagrade, oni će sad vršiti izolaciju doma i kuhinje i garaže. Onda ono što još planiramo ove godine, postavit ćemo kamere za osmatranje u centru sela, gradi se optički kabel od strane Satrakta i to je to otprilike ono što smo uspeli. I ja mislim sa ovim sredstvima i sa ovim konkursnim sredstvima dobre rezultate ćemo ostvariti u ovoj godini. Koliko će se ostvariti od samodoprinosa, a koliko su ukupno vredne ove sve investicije koje su urađene? Pa do sad ono što je urađeno, mi smo iz sredstava mesnog samodoprinosa isplatili smo 3 miliona dinara za asfaltiranje, oko 4 smo dobili miliona od javnih puteva Srbije, onda iz pokrajine 1 milion dinara, pa ovi ostala konkursna sredstva, to možda u iznosu od 300 do 500.000 dinara, sad ne mogu sad tačno da kažem. A inače, naš ovogodišnji budžet će iznositi po mom računu, oko 18 miliona dinara, ali to imamo i značajna sredstva od prošle godine, što smo čuvali baš za asfaltiranje. I verovatno već je kraj novembra, verovatno ove pare nećemo ni sve potrošiti, planiramo oko 7 ili 8 miliona dinara ćemo prenijeti za sljedeću godinu. Evo šta se može očekivati za iduću godinu, uvek pare imaju gde da se potroše i ima u čega da se ulaže u uređenju mesta. Pa mi konkretne planove već imamo za sljedeću godinu, to smo morali predati za budžet. Planiramo najveću investiciju asfaltiranje, to će biti ulica Bartog Bele, tamo još to je oko 800 metara, treba neke imovinske odnose da sredimo i planove da napravimo i to će se krenuti sljedeće godine. Ja mislim sa parama dobro stojimo jer imamo uvedeni samodoprinos do 2024. godine. Dakle, i to su neka značajna sredstva, naročito ako gledamo neke konkurse, to zahtevaju po nekim konkursima baš da imamo sopstveni deo, dakle to od naših sredstava imamo. Ako će postojati ovo finansijsko rešenje što sad imamo od strane opštine da dobijamo deo poreza na imovinu od fizičkih lica i od firmi, onda i sa ovim tempom kako što smo i do sada dobili, onda možemo planiramo otprilike ista sredstva kao što sad imamo u ovoj godini.